Gradonačelnik Prnjavora Darko Tomaš na konferenciji za novinare precizirao je da će dobijena sredstva biti usmjerena za rješavanje vodosnabdjevanja dijela mjesne zajednice Maćino Brdo i mjesne zajednice Babanovci, pri čemu će grad Prnjavor učestvovati u sufinansiranju projekta sa 60% sredstava. Tomaš je podsjetio da Prnjavor u ovom projektu učestvuje od 2016. godine, u čijoj je prvoj fazi zauzeo četvrto mjesto i dobio 483.000 maraka grant sredstava. Iz tih sredstava riješeno je pitanje kanalizacione mreže u ulici Vida Nježića i riješen je cjevovod za poslovnu zonu Vijaka. Ono što treba još napomenuti jeste da je ukupna vrijednost tih investicija negdje preko 1.600.000 konvertibilnih maraka. Tomaš je zahvalio svim saradnicima koji su bili angažovani u realizaciji projekta, a naročito Zorici Suvajac, koordinatoru projekta ispred grada Prnjavora, koja je zahvaljujući postignutim rezultatima stekla i status konsultanta za opštine Srbac i Šamac. Ono što je značajno napomenuti da smo postigli najviše rezultate u oblasti transparentnosti, unapređenja učešća građana u radu lokalne uprave, pružanju vodnih komunalnih usluga. Suvajac je posebno zahvalila preduzeću Vodovod Prnjavor na visokoj operativnoj efikasnosti, kao i gradskoj skupštini i odbornicima koji podržavaju projekat usvajanjem novih procedura, odluka i pravilnika. Veliki uspjeh ogleda se u tome što smo u ovom projektu učestvovali sa najrazvijenijim i najuspješnijim opštinama u Bosni i Hercegovini i dokazali da smo na istom nivou dobrog lokalnog upravljanja. Prostor za unapređenje i dalje postoji, a cilj nam je da do marta 2024. ostvarimo maksimalan učinak, što će nam omogućiti pristup drugim projektima i novim grant sredstvima, rekla je Suvajac. Ona naglašava da su dobri rezultati postignuti i kod mentorstva opštinama Srbac i Šamac. I tu smo postigli isto zavidne rezultate, jer su se obe opštine koje smo mi mentorisali kvalifikovale u prvih pet opština i koje su također dobile pravo na pravo pristupa na grant sredstva. Na prijedlog Ministarstva uprave i lokalne samouprave Republike Srpske, Prnjavor se sa Prijedorom kandidovao i za pilot projekat implementacije zajedničkog okvira za KAF standard upravljanja kvalitetom u lokalnoj upravi. Radi se o evropskom standardu kvaliteta, to je znači nešto što je su usvojili viši nivoi vlasti. Faza 2 MEG projekta, u koju su uključeni 31 opština i grad u Bosni i Hercegovini, trajaće do 2025. godine. Projekat finansiraju vlade Švajcarske, Švedske i Češke, delegacija Evropske unije u BiH i IPA fond, a realizuje UNDP Bosne i Hercegovine.